Dobro vam večer, prebrojavanje glasova je u punom jeko. Očekuju se rezultati onoga što su bosanci i hercegovci birali danas. Brojne su nezvanične informacije oko broja glasova političkih stranaka. Evo kratkog pregleda onoga što se dešavalo od posljednje konferencije za novinare Centralne izborne komisije. Prema potacima Centralne izborne komisije Bosni i Hercegovine do zatvaranja većine biračkih mjesta u 19 sati na što u Bosni i Hercegovine je izašlo 50,10% birača. Od oko 3,3 miliona birača koliko je imalo pravo glasa na danas održanim općim izborima u Bosni i Hercegovini glasalo je 1 birača s tim što Centralna izborna komisija BiH do konferencije za novinare održane u 21 sat ni raspolagala podacima o broju birača koji su glasali u tri velika grada Tuzli, Livnu i Zvorniku. Prema riječima predsjednika CIKA BiH Stjepana Mikića, ovome nisu dodani rezultati o broju birača koji su glasali putem pošte na nepotvrđenim listićima, putem mobilnih timova i birača u osustvu, čiji ukupan broj se kreće oko 300.000 i to će dodatno povećati ukupan procenat izlaznosti na opće izbore u Bosni i Hercegovini. Mikić je kazao kako je najveći broj od oko 5500 biračkih mjesta zatvoren u 19 sati kako je bilo predviđeno, dok je oko 200 biračkih mjesta produžilo sa radom onoliko koliko su kasnili nakon 7 sati jutros. Što se tiče bosansko-hercegovačkih entiteta, izlaznost u Federaciji BiH iznosila je 974.099 birača ili 48,27% bez Tuzli i Livna, dok je izlaznost u Republici Srpskoj iznosila 642.861 ili 53,15% bez Svornika. U Brčko distriktu za opciju Federaciju BiH glasalo je 46,38%, a za opciju RS 58,68% birača. Srednja vrijednost izlaznosti za Brčko distrikt je 52% ukupnog broja birača u Brčko distriktu. U stranci demokratske akcije već su dali prve izjave za medije u kojima tvrdi da su ostvarili jako dobar rezultat. Amir Zukić, generalni sekretar SDA, utvrdio je večeras u izjavi za medije da prema do sada prebrojanim glasovima Bakir Izetbegović ima većinu u utrci za predsjedništvo BiH. Prema podacima SDA do sada je obrađeno oko 20% listića, a prema evidenciji do sadašnje obrade utrci za bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine vodi Bakir Izetbegović sa 37,3%, a prati ga Fahrudin Radončić sa 26,1%. U izbornom štabu Partije demokratskog progresa tvrde da na osnovu prebranih glasova na manjim glasačkim mjestima, Mladen Ivanić za predsjedništvo BH i Ognjen Tadić za predsjednika RS-a ubjedljivo vode ispred Milorada Dodika i Željke Cvijanović. U PDP-u su izrazili zadovoljstvo zbog velikog broja izlaznosti glasača u Republici Srpskoj. Prema nekim informacijama Ivanić vodi sa 64,5%, dok Cvijanović ima 35,2%. Podpredsednik socijalističke partije Živko Marijanac izjavio je da prvi podaci kojima raspolaže ova stranka pokazuju da kandidati koalicije SNSD, DNS, SP za predsednika Republike Srpske, Milorad Dodik i za člana predsedništva BiH Željka Cvijanović, vode u Trebinju, Doboju, Tesliću, Banja Luci i Mrkonjić gradu. Marijanac je naveo da ovi kandidati loši izborne rezultate trenutno imaju u Bijeljini. On je ocijenio da je zapadni dio Republike Srpske daleko veću podršku dao Dodiku i Cvijanovićevoj u odnosu na njihove protiv kandidate. Prema prvim podacima s terena, naš kandidat za hrvatskog člana predsjedništva Bosni i Hercegovine Dragan Čović uvjerljivo vodi u svim većinskim hrvatskim područjima, izjavio večeras u Mostaru predsjednik izbornog stožera HDSA BiH Nevenko Herceg. Ustvrdio je kako je Čović u nekim područjima osvojio dvije trećine glasova, a negdje kao što je to u širokom brijegu preko 80%. Ustvrdio je i kako je Čović pobjedio u rami koja se, kako je Herceg kaza, u javnosti smatra u tvrdom HD za 1990. Istakao je i kako su zadovoljni odazivom birača Hrvatskog biračkog tijela. Ako je suditi prema podacima koji raspolažu u stranci demokratske akcije, SDA je vodeća stranka kada su u pitanju izbori za zastupnike u parlamentu Bosni i Hercegovine. Naime, prema njihovim rezultatima koji u štab ove stranke pristižu svake minute, SDA ima 43% glasova za parlament Bosni i Hercegovine, 3988. Druga je demokratska fronta sa 1116 glasova, dok je SBB ima 7 glasova manje. SDP je četvrta stranka sa 988 glasova, dok je HDZ peti sa 934 glasa. SDA tvrdi da vodi i u federalnom parlamentu gdje su dobili 44,5% glasova, drugi je HDZ sa 39,5%. SDP traži poništavanje ponavljanje izbora na pojedinim biračkim mjestima. Podpredsjednica Socialdemokratske partije BiH Lidija Korać je večeras sat vremena nakon zatvaranja birališta zatražila poništavanje izbora na biračkim mjestima gdje su prema njenim riječima evidentirane povrede izbornog procesa. Ona je rekla kako je u dva obraćanja Centralna izborna komisija BiH sopštila kako nije bilo nepravilnosti, odnosno da su sve nepravilnosti tehničke naravi. Podpredsjednica SDP je rekla da su zabilježene aktivnosti koje se nisu ranije dešavale. Ona je naglasila da se s manjkom glasačkih Stića, može otvoreno posumnjati u izborni proces i sumnjati u rezultate izbora. Ona je rekla da SDP očekuje da nadležne institucije reagiraju, ali da izbori budu poništeni i ponavljeni na tim mjestima, a ne da kažu da to ne utječe na proces. Istakla je da su sve ove nepravilnosti dokumentovane. Očekivanja od izbora različita. Jedni se nadaju promjenama na boljem, drugi ne očekuju apsolutno ništa. I u Brčko distriktu slična situacija s tim što smo mi imali jedan problem više nego ostatak zemlje i to veliki. Procjene su da je u Brčkom oko 40.000 građana koji na ovim izborima zbog neimanja entitetskog državljanstva nisu mogli ostvariti građansku dužnost. Inače u distriktu se danas glasalo na 123 biračka mjesta. Dakle, 062 92 62, 2, 2, bilo na 067b dakle. 3. 98. Četiri. 0 na Što se tiče uh, izlaznosti, uh, do 19 sati na području Brčko distrikta od ukupnog broja birača koji se nalazi u aplikaciji Središnjeg izbornog povjerenstva Bosne i Hercegovine, to je 44.923 birača, uh, izašlo je u, na brč, području Brčko distrikta uh, 23.347 birača odnosno 51,97%. Od toga uh, oni koji imaju uh, entitetsko državljanstvo Republike Srpske izašlo je 11.985 birača ili 58,68%. Uh, što se tiče uh, entitetskog državljanstva Federacije Bosne i Hercegovine izašlo je uh, 11.362 birača ili 46,38%. Dakle, izborno povjerenstvo Brčko distrikta ukupno je zaprimilo dva prigovora od političkog subjekta koji se odnose na kršenje izborne šutnje, te sedamnaeste prigovora od strane građana Brčko distrikta koji se odnose na kršenje povrede biračkog prava. Da li je istina da građani koji su rođeni u federaciji sa mjestom prebivališta Brčko, koji samim tim stiču pravo entitetskog državljanstva i izlaska na izbore danas, to pravo nisu mogli ostvariti? Dakle, svi građani koji se nisu našli na konačnom biračkom popisu mogli su ostvariti svoje biračko pravo na biračkom mjestu glasanjem nepotvrđenim glasačkim listićem u zgradi gimnazije ukoliko biračkom odboru predoće uvjerenje o entitetskom državljanstvu i jedan od identifikacijskih dokumentata. Izborno povjerenstvo Brčko distrikta Bosne i Hercegovine jutros je izvještavalo da je na konačnom biračkom popisu 45.247 birača međutim kada smo krenuli raditi kroz aplikaciju središnjeg izbornog povjerenstva na tom uh, popisu se našlo kao što sam rekla 44.923 birača Izborno povjerenstvo Brčko distrikta Bosne i Hercegovine nema nadležnost po pitanju ažuriranja popisa središnjeg biračkog popisa prema tome u istinu ne znam gdje je došlo do odstupanja, odnosno razlike. Bile su ovo još jedne BDC vijesti. Sljedeće su planirane oko ponoći kada očekujemo i prve preliminane rezultate iz Brčko distrikta. Hvala na pažnje.